Još početkom godine američki državni sekretar Mike Pompeo pisao je članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine tražeći usvajanje ANP-a, godišnjeg nacionalnog programa za NATO. No nakon što je ANP mjesecima bio kamen spoticanja u formiranju državne vlasti i ambasadi SAD-a u BiH je nakon potpisivanja sporazuma tri BiH političke stranke bilo nejasno da li postoji konsenzus o pitanju ranog podnošenja godišnjeg plana. Još jedno viđenje potpisivanja sporazuma o kojem akteri potpisivanja i dalje daju oprečne izjave tiče se uloge specijalnog predstavnika Evropske unije. Mislim da je to bez presedana, odnosno u zadnje vrijeme, zadnjih 10-15 godina, da je specijalni predstavnik Evropske unije direktno se umeša u procesu pregovaranja oko formiranja koalicije, to jeste vlasti, dok u isto vremeno recimo imamo iz maja mišljenje Europske komisije koja na jednoj strani se zahtjeva zatvaranje OHR-a pred pristupne pregovore, je to ometa princip potpune suverenosti Bosne i Hercegovine, pa ne znamo sad šta je to što gospodin Wijgemark radi ako to nije miješanje. U dijelu javnosti uloga Evropske unije tumači se kao vrsta dodatnog pritiska s obzirom na to da se od Bosne i Hercegovine, koja je na samom začelju Zapadnog Balkana, očekuje ubrzanje procesa evropskih integracija. U svakom slučaju, mislim da je Evropska unija ovim sporazumom ispunila svoj cilj, a to je da se vlast, buduća vlast na nivou države Bosne i Hercegovine, obaveže da zemlja postane funkcionalna i da napreduje pre svega ka članstvu u Evropskoj uniji. Bivši diplomata Slobodan Šoja smatra da je napravljen standard prema kojem onaj ko nije za NATO i ne može sudjelovati u državnoj vlasti. I mislim da će se toga držati i Brisel i Washington. Ovim sporazumom, a i ono što se nama dešava već nekoliko mjeseci od kako je Pompeo napisao ono pismo koje nije slučajno tempirano uoči formiranja Savjeta ministara Bosne i Hercegovine, to će u stvari biti znak da je davno donešena odluka, ja to znam, naravno ne znaju svi, da Bosna i Hercegovina mora ući u NATO pakt. Kada, to je sad drugo pitanje, ona će sigurno ući. Ono što je prema mišljenju profesora Envera Kazaza značajnije od samog sporazuma jeste činjenica da je Bakir Izetbegović govorio o reduciranom godišnjem planu za NATO, kao i o tome da u Republici Srpskoj ne postoji volja, pa je čak i spominjao mogućnost referenduma o NATO putu BiH. Izetbegović je zapravo na taj način omogućio ukidanje odluke predsjedništva o putu NATO i Izetbegović je reduciranim planom omogućio trijumf Dodikove političke volje u prostoru Bosne i Hercegovine. Drugi aspekt sporazuma krije se u riječi legitimno predstavljanje naroda prema Ustavu i provedbama međunarodnih sudova. Šta to podrazumijeva? Trijumf Čovićeve političke volje. Radi se, zaključuje naš sagovornik, o nekoj vrsti političke kapitulacije. Prave posljedice saznaćemo, kaže, kada reducirani planovi svedeni na civilni put Bosne i Hercegovine prema NATO-u budu u opticaju.